Veliki pozdrav i dobrodošli na naš kanal. Ovaj čovjek, general potpukovnik Christian Freuding, načelnik njemačke vojske, na aeromitingu ILA u Berlinu, on kaže: moramo biti spremni za borbu. To nije izjava koju je dao novinaru iza zatvorenih vrata. To je izrečeno javno i preneo ga je UNN, a kako oni navode, preko politika. E sad, zašto on to kaže? Freuding objašnjava: među svim saveznicima postoji širok konsenzus. Šta to znači? Znači da se svi slažu. A ko su ti saveznici? Svih 32 države članice NATO-a, od Amerike do Turske, od Norveške do Albanije, od nove članice Finske do Švedske, koja je ušla nedavno. Svi. I da vidimo u čemu se slažu. U obavještajnoj procjeni Freuding kaže: 2029. nije nemačka prognoza, to je obavještajna procjena dogovora unutar NATO-a. Znači, ovo nije neko ko sedi u Berlinu i izmišlja. Ovo je spoljna inteligencija 32 zemlje, 100 agencija, 1000 analitičara, svi su došli na isti zaključak. A koji je to zaključak, ljudi? Freuding navodi: svi 32 partnera NATO-a slažu se da bi Rusija mogla da stekne sposobnost da izvrši, kako navode, invaziju na državu članicu alijanse 2029. godine. Zamislite, ponovit ću, da stekne sposobnost. I Freuding kaže nešto još strašnije. Kaže: Moskva može da deluje i ranije. Znači, ne mora da čeka 2029. Može i pre. Iako rat u Ukrajini ulazi u 4. godinu, iako su gubici ogromni i pored svega toga oni kažu može ranije. Zašto? Zato što, kako piše u izveštaju, evropski zvaničnici odbrane upozoravaju da bi Rusija mogla da obnovi dovoljan vojni potencijal u narednim godinama da predstavlja direktnu konvencionalnu prijetnju teritorijama NATO-a. A šta znači konvencionalna prijetnja? Znači tenkovi, vojnici, avioni, ne nuklearne bombe, ne specijalne operacije, znači klasičan rat kakav vidimo u Ukrajini, ali na teritoriji Poljske ili Njemačke ili Baltičkih država. I zato je 2029. kako navode postala simbolična tačka. Do tada, kako kažu planeri odbrane, Evropa mora da eliminiše kritične praznine u spremnosti, proizvodnji i vojnim kapacitetima. Šta su te kritične praznine? To su ono što vojske nemaju: oružje, municiju, vojnike, logistiku. Evropa decenijama nije ulagala u odbranu. Pad Berlinskog zida. Svi su mislili da je istorija gotova, nema više rata, pa su smanjivali vojske, prodavali tenkove, gasili fabrike i sada, kada je prijetnja ponovo tu, falilo svega. I Freuding to zna, zato on kaže: brzina je sada od suštinskog značaja, ne smemo da čekamo. Šta je to što ne sme da se čeka? On kaže: Nemačka ne može da se oslanja isključivo na dugoročne programe naoružanja. Zašto? Zato što razvoj i raspoređivanje tih programa traje godinama. Dok oni razviju novi tank, dok ga testiraju, dok ga kupe, proći će 2030. ili 2031. A prijetnja je prema procjeni 2029. godina. Dakle, zato Freuding traži privremena rješenja, a to su rješenja koja premošćuju jaz, koja pokrivaju period od sada pa do 2029. Šta su ta privremena rješenja? On nije rekao, ljudi, ali kada vam vojni vrh kaže treba nam nešto privremeno, to obično znači kupujemo od drugih, uzimamo sa police, zaobilazimo birokratiju. I za sve to on kaže: mi kao nemačka vojska moramo svakodnevno poboljšati našu spremnost za borbu danas, i to pod navodnicima, zato što je to novi kurs Bundeswehra. Zove se snage visoke spremnosti. To su jedinice koje su spremne da reaguju u roku od nekoliko dana, nisu mobilizacija, to su profesionalci, ali su u režimu spremni odmah. I to je ono što je Freuding rekao u Berlinu. To je prvi izvor. Ali dok on to priča, u Moskvi se dešava nešto drugo. 2 sata prije njegovog govora, ili možda u isto vrijeme, u zgradu Ruskog ministarstva spoljnih poslova ulaze 3 čoveka. Prvi, Nicolas de Rivière.
On je ambasador Francuske u Rusiji. Ušao je bez reči, prenosi TAS. A TAS je ruska državna novinska agencija. Drugi, Nigel Casey, ambasador Ujedinjenog kraljevstva. Treći, Aleksandar Lambsdorff, ambasador Njemačke. Ušli su bez komentara i otišli na sastanak. Sa kim? Sa zamjenikom ruskog ministra spoljnih poslova. Čovjek se zove Mihail Galuzin. On ih je primio. Nije ih primio ministar Lavrov, poslao ih je kod zamjenika. Zašto je to važno? Zato što je Lavrov dan ranije, to jest 10. juna, rekao nešto. Rekao je da su ambasadori tražili sastanak, znači oni su došli kod Rusa. Nije Rusija njih pozvala, oni su tražili. I Lavrov kaže, neka ih primi moj zamjenik. To je diplomatska igra. Kada neko dođe kod vas, a vi ga pošaljete kod mlađeg, poruka je, nije dovoljno važno, nije hitno ili nije dovoljno ozbiljno, ali opet jeste jer su ipak došli. A zašto su došli? Zato što su tri najveće sile Europe, E3 skraćeno, kako i zovu, Britanija, Francuska, Njemačka, dogovorili nešto i o tome piše Bloomberg i poziva se na ljude upoznate sa razgovorima. Ne kaže imena, kaže upoznati. I ti ljudi kažu, E3 veruje da su se nedavni događaji na bojnom polju okrenuli u korist Ukrajine, znači zamah je na njihovoj strani. I to kažu otvara mogućnost za novu rundu pregovora. Pregovora koji bi išli i dalje od onoga o čemu se raspravljalo na Trumpovom samitu sa Putinom na Aljasci prošle godine. Sjetite se, prošle godine Trump i Putin su se sreli na Aljasci. Nije bilo medija, nije bilo izveštaja, samo dvojica. I poslije toga ništa, nije bilo dogovora, nije bilo prekida vatre. I sada Europa pokušava ponovo, ali sa konkretnim predlogom. Koji je to predlog? Bloomberg kaže, 3 zemlje traže podršku od Donalda Trumpa za predlog da bi počeo trenutnim prekidom vatre duž postojeće linije fronta. Znači, stani tu gdje si, ne napreduj više, ne povlači se, ovo je crta. I drugo, bezbjednosti garancije za Ukrajinu s podršku multinacionalnih snaga, znači vojnici iz više zemalja na ukrajinskom tlu. To je ogroman zahtjev i zato im treba Trump. Zato što je Trump predsjednik Amerike, zato što bez Amerike nema bezbjednosnih garancija. A gdje su ovo iznijeli? Kako Bloomberg prenosi u zajedničkom saopštenju koje su izdali lideri Britanije, Francuske, Njemačke i Zelenski. I to posle razgovora u Londonu u nedjelju. Znači 3-4 dana prije sastanka u Moskvi. I sada spojite. U nedjelju sastanak u Londonu, lideri E3 i Zelenski izlaze sa saopštenjem. U utorak ambasadori ulaze u rusko ministarstvo. Isti dan Freuding priča o ratu. Sve je povezano, nije slučajno. A zašto su ambasadori otišli u Moskvu? Zato što su, kako Bloomberg piše, evropski lideri uvereni da bi Trumpova podrška mogla da poveća pritisak na Moskvu da uđe u pregovore i da bi pregovori mogli da počnu već sljedećeg mjeseca, jula 2026. Znači za nekoliko nedelja. I sad, u istim ovim izvještajima piše još nešto. Europa želi veću ulogu u pregovorima, jer do sada su pregovore vodili Amerikanci, Trump ili prije toga Biden. Europa je sedela po strani. Sad kažu, mi smo ti koji smo na granici sa Rusijom, mi smo ti koji će plaćati obnovu, mi smo ti koji će primati izbjeglice. Dajte nam da učestvujemo. I zato E3 gura svoj predlog. Ali ima još jedan problem. Rusija se protivi. Kako Bloomberg piše, Putin je u prošlosti odbacio pozive na trenutni prekid vatre. Njegov argument, pauza bi omogućila Ukrajini da se pregrupiše i ojača. I drugi problem, Putin je odbacio raspoređivanje evropskih trupa u Ukrajinu. Neće da vidi francuske, britanske, njemačke vojnike na tlu. I treći problem, Moskva i dalje insistira da Ukrajina preda teritoriju u Donjeckoj oblasti koju Rusija smatra svojom, a Kijev to odbija. I peti problem, Putin je odbacio Zelenski predlog za direktne razgovore. Otvoreno pismo ukrajinskog predsjednika nazvao je grubim i rekao da nije podobno za organizovanje ličnog sastanka, znači 5 problema i svi veliki. I sad, da stvar bude još komplikovanija, dok se sve ovo dešava na liniji Moskva, Berlin, London, u Briselu se sprema nova kriza. Financial Times izlazi sa pričom, a Financial Times je ozbiljan list. On ne izlazi sa svakom glupošću i oni pišu,
Francuska, Njemačka i druge države članice Europske unije razgovaraju o raspuštanju Europske službe za spoljne poslove. Zamislite ovo, dok 3 najveće sile šalju ambasadoru u Moskvu da pregovaraju o miru, one istovremeno razmišljaju da ukinu sopstvenu diplomatsku službu. Kako to izgleda? 5 visokih zvaničnika upoznati sa razgovorima kažu za Financial Times, nekoliko europskih predstavnica razmatra oduzimanje dela ovlašćenja visokoj predstavnici za spoljne poslove Kaji Kallas i raspuštanje EEAS, to jest Europske službe za spoljne poslove. Ta služba ima godišnji budžet od milijardu i 140 delegacija širom sveta i sada bi to moglo da se ukine. Zašto? Zato što, kako jedan zvaničnik kaže za Financial Times, jasno je da EEAS ne funkcioniše kako bi trebalo u savremenom svetu, ne funkcioniše kako treba. Problem je strukturne prirode, tako da je potrebno obnoviti strukturu. Šta to znači na običnom jeziku? Znači, ova služba ne radi svoj posao. Rat u Ukrajini su propustili, Iran su propustili, Trumpa nisu ni znali da čitaju i sada su države članice umorne. Jedan predlog kaže, koji je izneo Pariz. Ograničio bi autonomiju najvišeg diplomate EU. Kaja Kallas sada ima duplu ulogu. Odgovara i državama članicama i Europskoj komisiji. Pariz kaže dosta. Neka odgovara samo jednoj strani. Drugi zvaničnik kaže, prijestolnice su frustrirane i žele da imamo efikasan način spoljnog delovanja jedinstvenim glasom. Postoji realan rizik da EEAS se raspadne. I sad znajte ovo. Dok su ambasadori u Moskvi, dok Freuding priča o ratu iza njihovih leđa, njihove sopstvene vlade pokušavaju da sruše ceo sistem evropske diplomatije i to nije mala stvar, to je potres. A zašto je ovo važno za priču o ratu? Zato što bez jake diplomatije nema mira, nema pregovora, nema koordinacije. Ako se EEAS raspadne, ko će da vodi pregovore sa Rusijom? Ko će da koordiniše sankcije? Ko će da priča jedinstvenim glasom? Niko. I, dragi gledalci, dok se u EU raspravlja o tome da li da ukine sopstvenu diplomatsku službu, Finska izlazi sa izjavom. Aleksandar Stup, predsjednik Finske u Helsinkiju, kaže: Ukrajina je sada u poziciji snage, vojno, politički i ekonomski. Vreme je da Evropa posegne ka Putinu. Zanimljivo. Vreme je da Evropa posegne ka Putinu, ne obrnuto. Znači, Evropa treba da napravi prvi korak. A šta je taj prvi korak? Stup ne kaže, ali kaže ovo. Evropske zemlje treba da koordinišu i predstave jedinstven pristup koji vode velike sile, Francuska, Njemačka, Britanija. I tu se ne zaustavlja, jer upravo te 3 sile se ne mogu dogovoriti niti između sebe, niti sa Briselom, niti sa Vašingtonom, niti sa Moskvom. I zato evropski lideri, kako se navodi u istom izveštaju, vide priliku da Evropa igra uticajniju ulogu u oblikovanju budućih pregovora. Znači, ako Amerika neće, mi hoćemo. I to je možda i dobro, jer evropske zemlje su te koje će snositi posljedice rata. Zato je i pravo da Evropa vodi pregovore. Ali pitanje je, da li iko u Moskvi to priznaje? Putin je već rekao, evropski lideri su pristrasni. On ih ne vidi kao neutralne posrednike, vidi ih kao produženu ruku Ukrajine. I to je problem. Jer za pregovore vam treba neko kome obe strane veruju. A ko to može da bude? Trump? Možda. Trump ima dobre odnose sa Putinom, ima dobre odnose i sa Zelenskim, makar formalno. On bi mogao da bude posrednik, ali Trump je zauzet Iranom i Trumpa iskreno Evropa ne voli, a ni on ne voli Evropu, to nije tajna. Kina ima dobre odnose sa Rusijom, sa Ukrajinom također, makar ekonomski, ali Kina ne želi da se meša. Zašto? Zato što joj odgovara da su Amerika i Rusija zauzete međusobno, dok se oni tuku, Kina raste. Turska jeste posredovala ranije, ali Turska je članica NATO-a i ima svoje interese na Krimu i u Crnom moru. Nije neutralna. Znači, nema neutralnog posrednika i zato su pregovori teški. I dok mi ovo pričamo, dok analiziramo, dok pokušavamo da spojimo sve delove slike, rat se nastavlja. Svakog dana ginu ljudi, svakog dana se ruše zgrade, svakog dana se troše posljednje rezerve municije. I zato general Freuding kaže: moramo svakodnevno poboljšavati spremnost, jer ne znamo kada će sljedeći udar biti, ne znamo da li će biti pregovora,
Ne znamo da li će biti mira. Sve što znamo je da je 11. jun 2026. godine dan kada je Europa dobila posljednje upozorenje i da sada vi koji ste ovo odslušali znate više od 99% ljudi. Ono što ćete vi uraditi sa tim stanjem, to je vaša stvar. Nastavit ćemo sutra, ima još materijala, ima još detalja, ima još onoga što vam niko ne kaže.